Kajak klub BG je u prvom delu godine ostvario odlične rezultate, a u narednom periodu članove kluba očekuje još niz takmičenja. Do sada smo učestvovali na 3 kola Beogradske lige i 2 kola Savezne Srpske lige. Naši takmičari su svi u svojoj kategoriji osvajali prva mesta, pošto su deca podeljene po godištima. U godištima 93. godine najuspešnija je Vukov Biljana, u godišti 2001. Delić Jovana, u kategoriji od 2000. godišta su Orban Vilmoš, Meze i Klara i Delić Marija, koji na svim tim kolima osvajaju medalje. A sad očekujemo ove klubske regate koje će se održavati 27. idemo u Bečej, koja će biti međunarodna regata, a sutra odmah u Kanjiži gde je isto međunarodna regata. A sad u subotu učestvujemo u Barajevu na 4. kolu Beogradske lige. Državno prvenstvo će biti u septembru, a u mini kajacima prvenstvo Vojvodine 10. august i 1. septembar u mini kajaku isto državno prvenstvo. Više o funkcionisanju i dobrom radu u klubu pričao je sekretar Jovica Manojlović. Sam klub je sopstvenim sredstvima izgradio 2 hangara za čamce, koje ćete moći da vidite. Dobili smo od Sportskog saveza Vojvodine jedan novi ergometar, što je poboljšao uslove rada. Uspeli smo da uradimo teretanu, salu za zimsku pripremu takmičara. Uspeli smo da uradimo i sanitarni čvor, koji nije gotov. Ima jako puno problema, kao i svi ostali klubovi finansijski, zato što znamo kakva je situacija u državi, u gradu, da je manjka novca. Samim tim i naš klub ne može sve aktivnosti do kraja da izvede, niti može na sva takmičenja da ode, opet zbog finansije. Jedan veliki problem je da u našem klubu imamo 20 devojčica i 10 dečaka. Klub ne posjeduje odvojene svlačionice za muškarce i devojčice, kao ni sanitarni čvor. To nam je veliki problem. Ipak, to su dečaci, devojčice, koje ipak moraju imati. Borimo se na svaki način da nekako stignemo do para, da stignemo do nekog da nam pomogne, da izgradimo, adaptiramo u stvari kupatilo, sanitarni čvor i svlačionice, da bi ih odvojili dečake od devojčice. Članovi kluba se svakodnevno u velikom broju okupljaju na treninzima i željno očekuju naredna takmičenja.